Što sam ja izde mogo, ti se hoćeš djelati, ja ti neću govoriti. Nije to, to je žena. Žena, žena, žena. Ne, ne, to je tvoja žena. Čučo. Bravo, da mi je. Ratko, drži tamo, drži, pomogu. Stigli smo. Draga obitelj, dragi prijatelji, nemam, ne posjedujem riječi s kojima bih opisao ovaj osjećaj što je ostavljeno. Presretan sam. Via Adriatica, to je nešto predivno što treba stvarno probati. Ja sam to probao, mene je ispunilo to veseljem, zadovoljstvom, srećom i na koncu konca zdravlje. Smanjio mi se tlak, probava bolja, a na koncu konca ko želi zmršaviti, neka ide na Via Adriatica. Ja sam zmršavio 12 lira, živjeli Via Adriatica, živjeli prijatelji! Ovako, mišljim meni, i to vam je za jednu uspomenu, obzirom da ste krenuli, jel da, od Minjari 100 km i došli ovdje, i jedni štapovi ovoga s našeg područja, evo, kamenjaka, ovako je... Pazite samo, pazite samo. Ajde, Zlatko.